Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Braći i sestre, ne znam šta da kažem nakon ovoga, čini mi se šta god da kažem, samo ću pokvariti. Pa halalte, ako tako to ispadne, jer ne može hađe tako jedno iskustvo da, kao što rekuše braća, to se ne može opisati dok čovjek ne ode. I ja se pridružujem ovim dovama, da Allah dželešanu svima nama omogući da obavimo hađ, da nas učvrsti na pravom putu i da nam podari da budemo muslimani onako kako nam je on zadovoljan. I da onda mi budemo sa njim zadovoljni na sudnjem danu, kada vidimo nagradu koju nam je pripremio. Ja bih ovako ukratko jutro ustanem i nekako me prehlada gripa, što bi naše rekao, safatala. I razmišljam šta li sad radim. Osjećam se bolestan, malaksao, a opet razmišljam s druge strane, prvo bit će hađije tu da ne dođem, da ih vidim, da poslušam od njih. Drugo, Amir Efendija već razglasio da ja dolazim, obavijestio sve, sada ne dođem, reći, evo vidi, tako dođ, pa nije došlo. Stisnem zube i alhamdulillah, tu sam. Se nadam da ako bude i naredni desetak minuta ću izdržati. A ako ne mogu, ne samo me podjevajte vodu. Pošto večeras govorimo o osnovnim stvarima, a hađ nema od osnovnih stvari u islamu. Nema islama bez hađa, jer hađ je jedan od pet stubova islama. Ako jedan od stubova fali, čitava kuća pada, mi to znamo. To tako. Pa da se podsjetimo hadisa Božijeg poslanika kojeg prenosi Hazreti Omer radijallahu anhu. Kaže Hazreti Omer, jednom smo, kaže, sjedili sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, kad se pred nama pojavi čovjek koji je imao jako crnu kosu i izuzetno bijelu odjeću. Na njemu se nije vidio nikakav trag putovanja i nikoga od nas nije znao. I zatim priđe poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pa kaže, sastavi svoja koljena sa poslanikovim koljenima. Znači, evo sad, kad bi ja i ti, evo ovako, sjeli, znači, direktno gledajući lice u lice, i sastavi koljena s poslanikovim koljenima i kaže, stavi svoje dlanove na poslanikova stegna, znači. I reče, kaže, o Muhammede, reci mi šta je to islam. I poslanik, alejhi salatu ve selam, odgovori, islam je da svjedočiš da nema Boga osim Allaha i da je Muhammed njegov poslanik, da klanjaš pet vakat namaza, da daješ zekijat, da postiš Ramazan i da obaviš hađa ako si u mogućnosti. I ovaj čovjek odgovori, kaže, istinu si rekao. Kaže, da sreti Omer, kaj mi smo se začudili. Pita ga, pa još mu potvrđuje. Sad zamislite tu situaciju, taj dan u Medini, ne znamo kad se tačno desio, nema u hadisu, ne stoji tamo taj i taj datum, to i to vrijeme. Ali znamo da je bilo u Medini, zato što su u Medini ovi islamski šartovi propisani, većina njih. Iz toga je pretpostavka da se ovo desilo u Medini. Poslanik sjedio sa ashabima, alejhi salatu wasalam, pošto bi obično sjedio, možda imao halku pa su učili nešto. Možda ih je podučavao nečemu, možda Kur'anu. Možda su se šalili, kao što su često znali činiti zajedno ashabi među sobom. Ima jedan hadis, kaže, jedan ashab, kaže, znali smo se, kaže, sjećat šta bi radili u džahilijetu. Pa bi priču preključavali svakakve stvari, šta radilo, prije što su muslimani bili. Pa bi se kaj smijali jedan drugom. A kaj poslanik bi samo slušao i smiješio se. Znači, na neki način dobro, bilo mu je drago vidjeti koliko su oni primili islam, da im je to što su prije smatrali jako bitnim sada postalo tako smiješno i bezveze, a što im je islam postao tako drago. Znači, moguće da je to bio jedan od takvih dana kada su sjedili. Sad jednom pojavljuje se taj čovjek, nikoga ne zna. Znate, nije to New York, pa ima 8 miliona ljudi, pa ne znaš nikoga. Razumiješ, to je Medina, relativno malo mjesto u to doba, nije imala 10.000 ljudi, možda ni toliko, svak svakog zna. Onda drugo, ako ne znaš čovjeka, znači morao je negdje sa strane doći.
Ako je sa strane došao, mora je proći kroz pustinju, mora sad biti on prašnjav, nikakav, prljav. A čovjek čist ko, jel, cakom pakom, što bi rekao. I sad dođe tako, i samo to njima bude začuđujuće. Ali to pogotovo kad on priđe poslaniku, sjede pred njega direktno, bez ničega, nije pitao nikoga, nije pitao ko je Muhammed od vas, nije pitao gdje je poslanik, nije pitao dajte mi tog čovjeka što sam čuo da ima, naučava nešto, čuo sam za nekoga, ko je taj. Odmah priđe njemu i upita pitanje, i ne samo to što je to znao, nego kad poslanik alejhi selam odgovori, on kaže istinu si rekao. Što još više začuđujuće. Možeš ti doći u školu pitat profesora, profesor ti kaže, a ti kaže svaka čast. Znaš, joj, jesi to dobro odgovorio. Znaš, ne ide. Znači, samo po sebi pojava je jako začuđujuća, a pojava je začuđujuća, zato je to ovaj Dželešanu tako dao, da to bude, da bi svima skrenuo pažnju, pozornost na to što se dešava, da bi to zapamtili, da bi naučili. I znači, on odgovori to od tih pet islamskih šartova, što mi zovemo islamskih šartovi. Odakle to dolazi? Jel to neko sad neki imam sjeo pa izmislio pet islamskih? Nije, to nam dolazi iz hadisa, ovo se zove hadis Džibrila, čućemo to kasnije na kraju hadisa, znači. Što? Zato što to je ono što je Allah Dželešanu poslao Džibrila, alejhi selam, meleka i Muhammeda sallallahu alejhi selam, poslanika, da sjednu, da jedan drugog, ono što se kaže, preispitaju, da bi drugi posvjedočili, to su islamski šartovi. Tako da danas, kad naše dijete, ovo malo, ako Bog da ovdje, kad je u Mektebu, kad uči, ono nauči ti pet islamskih šartova. 1600 godina nakon toga u jednoj Americi. Gdje je Meka, gdje je Meka, gdje je Medina, gdje je Amerika? Gdje je prije 1600 godina, gdje je danas? I to dijete nauči to. Zašto? Zbog ovog hadisa Božih poslanika. To je bilo prvo pitanje. Ali se nije tu zaustavio ovaj, za sada još uvijek nepoznati, znači, posjetilac. Ne zaustavi se tu, nego kaže Muhammed, reci mi šta je iman. Kaže Muhammed, alejhi salatu vesselam, iman je da vjeruješ u Allaha i meleke i u knjige i u poslanike i u sudnji dan i da vjeruješ da sve što se dešava, dešava se po Allahovom naređenju i naručenju. Opet ovaj odgovor, istinu si. Znači, ovih šest imanskih šartov, amentu billahi, wa melaiketihi, wa kutubihi, wa rusulihi, wa lijevmil ahir, wa bel kadari hajrihi, wa šarrihi. Znači, to je to iz tog hadisa. Kaže opet istinu si. Ali nije ta dome rekao, pa smo se začudili. Već to vidi on, znaš, skontali su nešto ovdje dešava. Znači, ono prvo to čuđenje je prošlo, to iznenađenje. Znači, sada su više ono pomni slušaoci, slušaju šta se tu dešava. Kaže opet ovaj zagonetni posjetitelj, kaže, reci nam, reci, kaže Muhammede, šta je ihsan? Kaže Muhammed, alaihi salatu ve salam, kaže, ihsan je da obožavaš Allaha kao da ga vidiš. Pa iako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. Znači da u svakom momentu imaš taj osjećaj da te Allah Dželešanuhu gleda, da bdije nad tobom, da zna šta radiš i da onda ti na osnovu toga razviješ ta ihsan, tu bogobojaznost koja te vodi ka tome da radiš što je dobro i da se kloniš što je loše. Reče onda ovaj zagonetni posjetitelj, kaže, reci mi o sudnjem danu, kad je sudnji dan? Kaže Muhammed alejhi selam, onaj koji je pitan ne zna ništa više od onoga koji pita. Mal mes'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Evo jako lijepa rečenica. Kaže, ne zna onaj koji je pitan ništa bolje od onog koji pita. Ne znamo ni ja ni ti to. Jer Allah Dželešanu jedini koji zna kad je sudnji dan. Dobro, kaže, reci mi onda koji su predznaci. Koji su predznaci? Mi znamo da je Allah Dželešanuhu preko poslanika objašnjavao njihovim umetima predznake sudnjega dana, da bi oni, znači, mogli biti opomenuti i da bi uskladili svoje ponašanje u skladu s onim što vjerovanje u sudnji dan nalaži. A to je da imaš tu odgovornost moralnu kao čovjek, kao ljudsko biće, da radiš što je dobro,
da izbjegavaš što je loše, da promičeš dobrotu, da se boriš protiv zla. Znači sve one stvari što vjera nalaže, kaže koji su znakovi sudnjega dana. Kaže Muhammed alejhi selam, kaže da vidite, kad vidite robinju koja će roditi svoju gospodaricu. I kad vidite ljude gole, bose, goniće stada, kad počnu graditi sve više i više građevine. Prvi dio ovoga odgovora, mnoga je ulema potrošila mnogo tinte. Šta znači ovo? I do dana današnjeg ne znamo tačno šta to znači. Znate li, predznaci sudnjeg dana su takvi da kad ih ono, baš kad se desi, onda povežeš ono što se kaže A i B, 1 i 2. Ali su oni tu, samo što i mi ne možemo prepoznati. Tako da ova još možda nismo, neki kažu možda je to, radi se o tome kako će djeca biti neposlušna. Ali ne kaže to, kaže robinja, gospodarica njena, ne uklapa se u tom, znate. Allah Želešanu zna najbolje. Ali ovaj drugi dio hadisa, kaže kad vidite da se ti, znači, goli, bosi, ljudi koji nemaju ništa, koji su goniči stada, počnu natjecati u građenju veći i veći da. Ljudi koji dojuče nisu imali ništa, počnu praviti visoke zgrade. Ljudi, ako odijete, a to možete na internetu vidjeti vrlo lako, pogledajte Dubai, pogledajte Abu Dhabi u Emiratima. 1970. prije 45 godina. Znači, neki od nas su i rođeni prije tog vremena. Znači, pustinja, niđe ništa, 5-6 grada, neki mali, ovako oko ova naša džamija. Danas kad pogledaš, to je sve nebo, to nisu nebodere, to su ogromni nebodere, to je ko Manhattan, znači ogromno. I još više, pogledajte onaj Sahad Kulu, pored Čabi, kolika je Sahad Kula. Ljudi, dojuče nisu ništa imali. Goli, bosi, goli. Počnu to. Allah zna je li to. Ali sve kako, sve vuče na to. Što ako je istina, znači da se približava to. Nije to tako daleko. Nakon ovog odgovora Božijeg poslanika, ovaj čovjek ode. Ode. Ono što se kaje, niko ni mu kajet. Niko ništa ne govori. I prošlo je neko vrijeme, imaju predanja u drugim hadisma i kaže da je 3 dana prošlo. Vjerovatno su se međusobom, ko je uradio, šta je ono, ko je? Znaš, a neće poslanika da pita, jer oni se uvijek bojali da poslanika puno pitaju, jer onda znaš, kad pitaš, kaže ti se, kad se kaže moraš raditi. Zato je Kur'an, ima ajet u Kur'anu, kaže, ovi koji vjerujete, ne pitajte o stvarima koje, ako vam se objasni, pričinit će vam teškoću. Zato je poslanik zabranio sahabima da pitaju puno pitanja. Jer što, ako pitaš, je li dozvoljeno to i to? Upitaš poslanik mora odgovoriti. Dođe mobila, kaže, ne znam, to je halal, to je halal. I sad ti ovo je za to slijedi. Ako šutiš, ne znam što možeš ti ono malo posvom, znaš, Allah Dželešanu oprosti, što? Zato da nisi imao izrečitu zabranu ili izrečitu naredbu. I zato ima hadis, kaže poslanik, proklet je neki onaj koji nešto upita, pa na osnovu njegovog pitanja nešto bude zabranjeno. Poslanik nije volio zabranjivati stvari. Ono što je Allah Dželešanu zabranio, što je poslanik alejhiselam zabranio, to stvari koje su loše po ljude, koje uništavaju pojedinca, zajednicu, društvo, džema. To je ono što je zabranio. A nije zabranjivo, sad ljudi, nemojte, ne znam, nija to i to raditi iz nekog čefa. Eto, meni došlo, ja ću vama sad zabraniti. Normalno da ne ide to tako. Znači, to su neke osnovne stvari. I otišao taj čovjek. Otišao. Prošlo ti nekoliko dana, vjerovatno 3, po nekim predanjima. Kaže, alejhi selam, Omeru. Omere, kaže, znaš ti ko je onaj čovjek što je pitao, taj posjetitelj, taj pitac, što bi rekao onaj Mak Dizda, pitac, stvari, baš tu riječ koristi na arapskom. Etedari meni se,
Znaš ko je taj pitac, vrli pitac neki, sjećam se na ti strani. Kaže, Hazreti Omer, radijallahu anhu, kaže, Allah i njegov poslanik znaju najbolje. Kaže, Muhammed alejhi selam, kada je prvi je bio Džibril, Melek Džibril alejhi selam, kada je došao je da vas poduči vašoj vjeri. Došao je da vas poduči vašoj vjeri. Što? Imaš islamske šartove, šta trebaš radit, namaz, davat zekijat, postit, hađ obavit, vjerovat u Allah, svjedoči da nema Boga osim Allaha, da je Muhammed alejhi selam Božji poslanik. Imaš imanske šartove, ono što ti je znači što moraš vjerovat u srcu. Znači imaš srce vjerovanje, imaš djela, ali da imaš ihsan, da obožavaš Allaha kao da ga vidiš, da mu se klanjaš kao da ga vidiš, jer iako ti njega ne vidiš, on tebe vidi, znači da razvijaš tu duboku duhovnost, spon sa Allahom Dželešanu, blizinu sa Allahom Dželešanu. Znači u ovom hadisu ti je čitav islam objašnjen. Čitav islam. Šta vjerovat, šta radit i kako biti blizak Allahom Dželešanu. I to ako spojiš ovo troje što je hadis objasnio, ne treba više. To je to. To je to. I zato kaže velikom Džibril etekom ju'alimukum dinekum, to je Džibril došao da vas poduči vašoj vjeri. Baš to je vjera. U tome se sastoji islamska vjera. Vrlo jednostavna. Jednostavna vjera da dijete od 7 godina kad dođe u mektev naučiš imanske islamske šartove, dijete zna šta je islam. Normalno sad ima tu stvari dodavati čovjek kako jeli, postaje stariji, kako sazrijeva, bolje neke stvari razumije, uči više i sve. Ali osnova je tu. Može je razumjeti i ono dijete i najstariji jeli, čovjek. Bilo gdje u svijetu da je. U bilo kojem vremenu, od poslanika, alejhi selam, do sudnjega dana, ovo su stvari koje su vrlo jednostavne shvatiti i primijeniti u životu. Zato, draga braćo i sestre, držimo se ove vjere islama. To je nama Allah Dželešanu objavio svima nama, ne samo muslimanima, nego čitavom čovječanstvu. Mi učimo prije svake dove, jeli, poslije zikra na namazu, šta kaže? وَمَا يَحْسَنَاكَ إِلَّا رَحْمَةَ لِلْعَالَمِينَ. Nismo te poslali, Muhammede, nego kao milost svim svjetovima. Nije samo poslan Arapima. Nije poslan samo Bošnjacima, nije samo Turcima, nije samo Malezijcima ili Indonežanima, nije samo Bijelcima ili Crncima ili ne znam nija šta. Nije samo za vrijeme Božijeg poslanika ili za neku budućnost ili za neku prošlost. Za sva vremena i u svako doba, u svako mjesto islam je vjera koja je jednaka i koja je relevantna. I zato kaže jedan, imate završit ću s ovim, hadis u Sahih Buhariju kaže: došao jedan židov koji je živio u Medini za vrijeme Hazreti Omera, kad je Hazreti Omer bio halifa. Kaže: o vladaru pravovjerni, ja emiran mu'minin, ima, kaže, u vašoj knjizi ajet, pazi, ovo je židov iz Medine, nije musliman, ima, kaže, jer to su židovi Arapi koji su živjeli, znači znaju arapski, ima, kaže, ajet u vašoj knjizi, koji kaže da je objavljen nama židovima, mi bi kada je taj dan, kad je taj ajet objavljen, uzeli kao praznik. Mi bismo kada je smatrali taj dan praznikom. Kaže Hazreti Omer, koji je ajet? Kaže ovaj židov, kaže jevrej: lijevome kmeltu lekum dinekum, uetmemtu alejkum ni'meti, uradijetu lekum lislame dina. Danas sam vam upotpunio vašu vjeru, savršio vašu vjeru, upotpunio moju blagodat prema vama i zadovoljan sam da el islam, vjera islam, bude vaša vjera. On je shvatio značaj ovog ajeta. Znate zašto je shvatio? Jer je znao stare knjige. A u starim knjigama nijedna vjera nije spomenuta po imenu. Nećete naći u starom zavjetu, u Bibliji, tamo u jevrejskim onim knjigama, nećete naći da se vjera njihova zove židovstvo, ili jevrejstvo, ili džudajzam, ili šta već. To je ime koje su ljudi poslije dali. Isto tako kršćanstvo, čitajte Novi Zavjet, nema riječ kršćanstvo. Što se zove kršćanstvo? Po Hristu, Hristos, pa je hrišćanstvo, kršćanstvo, jel? Zato što slijede Isusa Hristosa. Znači nije Isa alejhi selam dao to ime. I tako je svaka vjera, budizam, hinduizam, uzmite bilo koju vjeru. Jedina islam je vjera koja je u objavi, koja je objavljena poslaniku Božijem, imenovana i rečeno da se ta vjera zove el-islam.
I zato je taj jevrej, kad je čuo taj ajet, kaže, ovi imaju nešto bolje nego mi. Imaju nešto što je stvarno interesantno, zanimljivo. Imaju nešto što, da mi imamo, mi bi to toliko cijenili. A mi imamo, znači to. Pa cijenimo, braćo i sestre, draga. Cijenimo to, prihvatimo svim srcem i dušom i poslušajmo ove savjete. Jedna minuta samo. Neki su čuli, neki nisu. Ima, ako Bog da, u decembru dvije umre se organizuju. Jedno organizuje Iknab, koji vode i opet Ismet Efendija iz Atlante. Amir Efendija ima ovdje, ja mislim da ima šletke, i ide se iz Washingtona. Bujrom, kogod hoće da ide na tu umru, ima na web sajtu Iknaba, ima sve informacije. I ako ne možete otići sad trenutno na hađ, ili ako želite da se pripremite za hađ, odlazak na umru je jako dobra priprema za hađ, a sam odlazak na umru je sam po sebi jedan veliki fazilet, znači velika vrijednost, veliki sevap. Ima druga umra koju organizujemo, brat Mirza Tihid i ja, isto vodimo otprilike u isto vrijeme, ide se iz New Yorka. Mirza isto ima neke letke. Bujrom, znate, mi kad bi se svi odazvali ovome, nama bi trebalo 10 umri, ne 2. Trebalo bi nam 10, 20 umri. Ali nismo nekako to sporo, letargično, nismo mi na to navikli. Nama to još nije ušlo, znate, u običaj kod nas, Bošnjaka, da mi to, da se ide na hađ na umru. Ja gledam ove druge ljude, znaš, on malo, pa mu se stisne na poslu, pa ono kad odo ja na umru heftu dana, kad odo i baditi ispred Čabe, odo samo da onaj, da napunim svoju energiju da bi mogao nastaviti. Jer ovdje slomi život, znate i sami kako je. A mi to nekako smatramo da je to toliko nedodirljivo, pa stalno odgađamo, ne moramo ljudi. Imamo, znači, dvije umre, da ako Bog da, ima ovdje u ovom džematu dovolj ljudi da popuni, tako reći, obje umre. Da ne govorimo našim svim džematima, govorimo drugim muslimarima. Svakome je otvoreno, Bujrom, proberite šta vam više godi, koji je aranžman i sve to. Ali, braći i sestre draga, dajte da idemo, da jer kaže Allah Đelešanuhu, meni u'adim ša'ir Allahi fe inneha min takvih kulub. Kogod, kaže, veliča Allahove propise i Allahova sveta mjesta, to je znak čistog srca. Znači, otiš na hađ, na umru je znak čistog srca. Zato kažu naše hađije, nisi ti bolačio što si ti htio, nego što ti Allah pozvao omogućio te. Mogao si ti čitav život radit, kamaru para sabra. 100 nije ta, ali ako Allah nije omogućio, ne bi nikad otišao. I ja, i ti, 5, i 10. Ali volimo Allah, jel šta nam to omogući. I zato, braći i sestre, eto, to je moj savjet svima nama, da Allah Đelešanu nagradi ove naše hađije koji svojim lijepim primjerom duge upućuju na dobra djela i da nas učini da slijedimo svi Kur'an, Božju objavu i sunnet Božijeg poslanika Muhammeda alejhi salatu ve selam. Imaju leci kod Amir Efendije, kod brata Mirze. Bujrom, ako ima neko kako pitanje, to možemo poslije. Da vas Allah nagradi i hvala vam opet što ste me ugostili. Ja ovdje nisam gost, kao što znate, ja sam ovdje. Džematne kasme, članarina je okej, ne? Je li tako? Znači, član, nisam ja gost ovdje, leto. Došlo sa strane. Da vas Allah Đelešanu nagradi. Sve, salamu alaikum, rahmatullahi, barakatuh.